Hoca, da li ima dova protiv koronavirus? Ima. Vallahi ima. Žim ja Allah ima. Evo, vallahi bille ima. Vallahi bille ima. Se kom vam ime namo. I to hadis kako beleži Ebu Davud, hadis sahih, veli pejgamber a.s. Allahume inni e'udhu bike min el beres, wal džunun, wal džuzam, wasejil eskam. Vallahi bille. Dova protiv se koja najjaka zarazna bolest na svijetu. Ne korona, ne ptičji grip, ne svinski grip, ne ebola, ne... Koja sakaš reći? Ova dua na pejgamber selam. I treba musliman da uči. Allah te čuva od kancer. Allah te čuva od leukemija. Allah te čuva od raznih bolesti. Deneska, veli, pejgamber selam, veli, ova dua, Allahume inni, Allah čuvaj me od čuma. Najzarazna bolest. Čuvaj me od ludilo. Čuvaj me od džuzam, od gangrena, vasejil eskam, i čuvaj me od najfatalnite bolesti. Jeste, što je fatalna bolest? Ovo je hadis na pejgamber sam. Čuvaj me od najfatalna bolest. Bilo rak, bilo koronavirus, bilo što. Uči ga ova dova, zašto? Pejgamber ti veli uči ga. Pravi dova na Allah da te čuva. Veli Enes, pejgamber alaih sam nemalo den, a da ne reče Allahumma inni as'aluka al-afya fil afiyati fid dunya wal akhirah. Allah te molim da mi daje zdravje na dunja i da me čuvaš na ahiret. Svekoj den. Da li praviš takva dova ti? Mi pravime doma ko će vidjeti me bolim čovjek. Mi pravime takva doma ko će razbolim me. Da pravi doma ko si zdrav. Da te čuha Allah ko će razbolim više. Mora da praviš, što će praviš? Nemaš drugo čare. Zato, vallahi, da bideš musliman je golem dar i zato musliman ne se plaši. Od ništa. Osven samo od Allah, azza wa jalla. Plaši se od onoj koji ne se plaši od Allah. Plaši se od onoj koji ne se plaši od Allah. A drugo nema da se plaši. I zato Allah u Kur'an veli kul len yusibena illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkal al mu'minun. I reči im, vidi, Allah mu naredova na pejgambera. Pejgamber je prsa na hred. Ko će go reći ova? Sega ulemata. Čo reče na narod, čim gi citira Allahovi zborovi, reči im len yusibena. Wallahi, ništo ne može da ne pogodi. Illa ma kataba Allahu lana. Osim ona što Allah go zapišao. Huwa maulana, to je naš zaštitnik, to je naš gospodar, to je naš stvoritelj, to je onaj koji ne čuva, to je onaj koji in njem seska Allaho bi durin, ako Allah saka šteta, niko ne može da spreči. Ako Allah ti saka dobro, niko ne može da ti spreči. Potpri se na Allah, bismillah, postapovaj kako što Allah uči, ne samo deneska, toko vsekogaš, i će bideš kako miren, će bideš u život. Govolim Allah za ođele, su zborovi koji izrazuva najgolima blagodarnost, su koja ne možeme da iskažeme što naša usta. Fala na Allah na početku i na kraju. Fala na Allah što ne napravi najčist ummet. Fala na Allah koje ne počesti da videme muslimani. Go molima Allah za ođele da ne čuva od šuga, od čuma, od ludilo i od najfatalnih bolesti. Allah da očuva ovaj ummet na Muhammed sallallahu ta'ala alihi wasallam. Go molima Allah za ođele da ne upati u ono što je najdobro. Go molima Allah za ođele da pomogne ova vera i da ki čuva muslimani to zloto na dušmanot. Gomolam Allah za dželne, živite da gjupati, umranite da im se smilova i da živeme kako muslimani, da umreme kako muslimani. Su šehadet v usta la ilaha illallah wa anna Muhammeden abdu rasulu wa ahiru davana ilhamdulillahi rabbi.